Vladimiru Stanojeviću iz Istočnog Novog Sarajeva treba naša pomoć da bi prikupio neophodna sredstva za transplantaciju bubrega. Da pomognu Vladimiru, angažovali su se i njegovi sugrađani u brojnim humanitarnim akcijama. Vladimiru Stanojeviću 1999. godine dijagnostifikovan je teški oblik oboljenja bubrega. Za transplantaciju u Bjelorusiji mu je potrebno 150.000 konvertibilnih maraka. Liječio sam se na VMA, pio sam svakojake tablete. Evo, koliko idem već na dijalizu, evo 11. mjesec. To je mukotrpan proces. Svi oni koji žele na bilo koji način da pomognu ovoj porodici, da mogu doći u Crveni krst, informisati se. S ciljem prikupljanja sredstava za liječenje Stanojevića u hramu Sveti Vasilije Ostroški na Veljinama održan je koncert horske muzike. Tako da smo uklopili i njegovu, da kažemo, potrebu sa našim koncertom. Izvodimo uglavnom duhovnu muziku srpskih, ruskih, grčkih autora. Od danas je aktivan i humanitarni MTEL broj 1432 za pomoć Vladimiru Stanojeviću.